U petak se također završio i rok za prijavljivanje za prijemni ispit za specijalizovano odjeljenje i za dvojezično naše odjeljenje. Dve nedelje je trajalo prijavljivanje i mogu da kažem da je odziv učenika osmaka za ovo odjeljenje odličan. Mi u specijalizovanim odjeljenjima za scenski i audio-vizualne umjetnosti i za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku primamo do 20 učenika. Za odjeljenje za scenske audio-vizualne umjetnosti do sada, i mislim to je završeno pošto su u petak završio upis, prijavljeno je 34 učenika, a za odjeljenje za računarstvo i informatiku 42 učenika. Za bilingualno odjeljenje, to jest za izvođenje nastave na srpsko-francuskom programu, prijavljeno je 30 učenika, naše odjeljenje toliko i prima, znači toliko učenika i može najviše da bude u tom odjeljenju. Sada ih čeka prijemni ispit. Prijemni ispiti za specijalizovana odjeljenja su u maju mesecu, 14. maja je za scenske i audio-vizualne umjetnosti, 21. i 22. maja je za bilingualno odjeljenje, 21. test iz francuskog, 22. je usmeni iz francuskog, a također 21. je i prijemni ispit za IT odjeljenje. Ono što je važno da bismo znači svu to decu zadržali, da izađu na prijemni ispit, da polože prijemni ispit i da posle položenog prijemnog ispita dakle ostanu pri prvoj želji, da su im zaista ovi smerovi i ova specijalizovana odjeljenja prva želja kada budu popunjavali liste želja. Lepo, u toku smo promocije škole, lepu promociju radimo, uključen je ceo nastavnički kolektiv, učenici. Također, svojevrsna promocija škole jeste redovna nastava, ali također i takmičenja koje su veoma brojna sada i na kojima smo mi veoma uspješni. Sada nas već čeka republički nivo takmičenja, čekaju nas takmičenje iz fizike, matematike, književne olimpijade, gramatike. Posljednja vest sada u subotu, 16. aprila, održano je i okružno takmičenje, odnosno smotra recitatora, gde je naša učenica Tanja Denčić, učenica prvog dva, dakle odeljenja za scenski audio-vizualne umjetnosti u kategoriji srednjoškolaca, osvojila prvo mesto i plasman za republičko takmičenje. Znači, sve su to aktivnosti kojima se naša škola, naš rad promovišu, tako da očekujemo sa radošću i zadovoljstvom novu generaciju đaka.